Nema mogućnosti da Republika Srpska prihvati indirektan izbor i ne treba trošiti vrijeme na to, kategoričan je predsjednik SNSD-a Milorad Dodik. Na pregovore o izmjenama izbornog zakona BiH u Neum neće ići, jer se to tiče isključivo Federacije BiH. Nakon sastanka sa direktorom pri Evropskoj službi za spoljne poslove Angelinom Eichhorst i specijalnim izaslanikom SAD-a za izbornu reformu Matthewom Palmerom, poručio je da će se u Republici Srpskoj birati direktno svi koji odu u zajedničke institucije. Narodna skupština ima pravo da izabere svoju delegaciju. U suštini Republiku Srpsku mogu da predstavljaju i drugi, ne samo Srbi. Kad ćemo i doći u to i da će doći Bosna i Hercegovina u tako jedno stanje? To je nešto što je stvar procesa, nije stvar ovog. Ali Republika Srpska je propisan način izbora koji treba biti ukinut. I ovom reformom vezano za izbore, Republika Srpska će svojom skupštinskom većinom birati svoju delegaciju. I ja ne tvrdim da u jednog dana u toj delegaciji neće biti predstavnici drugih konstitutivnih naroda ili ostalih. Nakon sastanka sa vladajućom koalicijom, Palmer i Eichhorst sastali su se i sa opozicijom iz Srpske. Predsjednik SDS-a Mirko Šarović smatra kako je napravljen pomak u vezi s reformom izbornog zakona BiH i da je ovo posljednja šansa za izmjene u ovoj izbornoj godini. Ono što je najvažnije, to su nekoliko odredbi koje se odnose na izbor članova predsjedništva. Prije svega nas je interesovalo rješenje koje smo i mi zastupali prije izvjesnog vremena, odnosno sve do kraja, to je izbor jednog člana predsjedništva iz Republike Srpske bez nacionalne odrednice, ali koliko znamo da se to odnosi isto i na federaciju i time bi se implementirala odluka presuda Sejdi Švinci i to je po meni najvažnije. Što se nas tiče, mi smo najviše zainteresovani za taj izbor integritet i za te, neko kaže, tehničke izmjene izbornog zakona. Za nas su to suštinske najvažnije izmjene, da imamo fer i poštene izbore i najvažnija je poruka koju i mi zagovaramo čitavo ovo vrijeme. 2. oktobra će biti izbor. I 2. oktobra građani trebaju da budu uvjereni i kroz izmjene izbornog zakona da će se njihov glas zaista brojati i da neće biti dio bilo kakve izborne manipulacije ili će biti u najmanje mogućem obliku ga na neki način zloupotrijebiti. Ono što sam ja danas čuo jeste da međunarodna zajednica ima neskriveni optimizam, smatraju da su proces doveli do kraja i smatraju da su stigli do pozitivnog ishoda. Isto tako mi iznenadilo ono što sam danas saopštili, da je gospodin Dodik rekao da će se da se vrati institucije BiH, vidjet ćemo na koji način to misli da uradi i vidjet ćemo šta će donijeti i Narodna skupština 1. februara. Pregovori u zgradi delegacije Evropske unije su nastavljeni i sa predsjednikom SDA Bakirom Izetbegovićem, sa predsjednikom HDZ-a BiH Draganom Čovićem i sa bošnjačkim članom predsjedništva BiH Šefikom Džaferovićem. Vrijeme za donošenje izmjena izbornog zakona ističe. Bilo kakve novine trebalo bi da budu uspostavljene najkasnije 6 mjeseci prije izbora. Međutim, kompromisa političkih aktera još nema. Epilog pregovora o izmjenama izbornog zakona trebalo bi da bude poznat krajem sedmice nakon još jedne runde pregovora u Neumu, domaćih i zvaničnika SAD-a i Evropske unije.